Za ovih 52 godine, koliko direkcija postoji, generacije su izgradile instituciju koja je priznata i poštovana i van teritorije grada i koja svojim referencama, kapacitetom znanja i iskustva, stručnim licencama treba da predstavlja ponos i jeste ponos i brend ovoga grada i stekla je svojim radom regionalni karakter. Normalno, direkcija je osnovana za potrebe ovoga grada i na prvom mestu je celokupni svoj potencijal dala i stavila na uslugu gradu i građanima i svojim profesionalnim radom ona prati i daje osnovu svog infrastrukturnog i investicijnog razvoja grada. Povod ovo današnjeg okupljenja i sazivanja konferencije za štampu našeg istupanja javno, kao što smo saopštili prethodno dva obraćanja javnosti, je trenutno stanje u našem preduzeću, čije je poslovanje ugroženo, prvenstveno zbog nečinjenja ili pogrešnog činjenja odgovornih kako direkciji, tako i osnivača, to je zbog nepoštovanja ugovornih obaveza grada, gradskih i javnih preduzeća. Znači, stanje u direkciji karakteriše neisplaćeno, podjedan, neisplaćeno dugovanje od strane naručioca po osnovu ugovornih, urađenih i fakturisanih poslova za koji je plaćen PDV, što je dovelo preduzeće i radnike na rub egzistencije. I po dva, neugovaranje planova i projekata neophodnih za funkcionisanje kako preduzeća, tako i razvoja grada. Napomenulo bi da bi grad ostvario neometan investicioni razvoj, mora se pokrenuti izrada većeg broja planske i projektne dokumentacije, a prioritetno je izrada novog generalnog plana, obzirom da postojeći generalni plan je rađen za planski horizont 2015. godine. Potrebna je izrada 23 plana generalne regulacije, za što su donesene odluke još 2009. godine i za što grad ima zakonsku obavezu da ih usvoji. I normalna izrada plana detaljne regulacije i projektne dokumentacije severne obilaznice, što je obaveza još dolaskom Fijata 2008. godine. U cilju rešavanja krize u preduzeću do sada smo preduzeli neke aktivnosti, mnogobrojne aktivnosti. Znači, obraćali smo se svim odgovornim u preduzeću i gradu. Znači, u više navrata smo se obraćali nadzornom odboru od 26. novembra 2013. godine. Obraćali smo se gradonačelniku, takođe u više navrata, gradskom veću grada Kragujevca, gradskoj upravi za poslove, lokalne samouprave i opšte uprave, direktoru preduzeća. Obraćali smo se javnosti, dva puta javnim saopštenjem. I na osnovu svih tih obraćanja, bilo je nekoliko, to je dva sastanka nadzornog odbora sa predstavnicima zaposlenih i sastanak sa predstavnika direkcije sa gradonačelnikom. Dobili smo, znači, na naše zahtjeve i na upozorenje za ovo stanje u direkciji, samo usmeno obećanje da će se sve učiniti da se ovi nagomilani problemi reše, ali se to danas nije realizovalo, što je dokaz da je sazvana ova konferencija za štampu. Od Skupštine grada očekujemo pomoć u razrešavanju ove krize, jer Skupština postavlja rukovodstvo našeg preduzeća koje je po zakonu odgovorno za poslovanje preduzeća i usvajanjem plana i programa rada snosi veliki deo odgovornosti. Dodala bih na kraju da samostalni sindikat Direkcije za urbanizam ima osnovni cilj očuvanje statusa i ugleda firme, zakon za garantovanje prava na dostojanstven život i rad, profesionalni integritet. I molimo vas da se ništa od ovoga ne dovodi ni u kakvu vezu sa ličnim, političkim, partijskim i drugim opredeljenjima. Grad Kragujevac jeste upravo takav kakav je danas, jer sve ovo što se nalazi u Kragujevcu, što ga čini regionalnim centrom, pre svega obrazovnim centrom, zatim kliničkim centrom i privrednim na kraju sa dolaskom Fijata je propratila upravo ekipa Direkcije za urbanizam. Naša želja je da mi dalje učestvujemo aktivno u razvoju grada i da ono što je bitno očuvamo kapacitete u punom obimu kako bi i dalje prikazivali i na dostojan način reprezentovali kako instituciju, tako i grad. Mi smo se zadnjih godina jako koncentrisali na odnos prema gradu i na obavezama koje imamo prema gradu. Manje smo delovali na tržištu i situacija u kojoj se nalazimo je prosto rezultat nekih okolnosti na koje mi nismo uticali, ali želimo da se ta situacija svakako reši na najbolji mogući način kako bi zajedno sa gradom i dalje učestvovali u njegovom razvoju. Mi očekujemo da će ovo što smo se danas obratili imati odjeka u smislu da ćemo biti pozvani na razgovor upravo zato što nama nije cilj da
preduzimamo ništa što bi bilo represivno, da zaustavimo razvoj grada. Nama je cilj da sednemo, da razgovaramo i da u tom smislu postignemo dogovor kako bi se vratili u funkcionalne tokove i kako bi razvoj grada bio omogućen i dalje u pravcu u kojem želimo.